Poštovani gledaoci televizije Zenica, želimo vam dobro veče. Ovog četvrtka u novom izdanju emisije Aktuelno, gostu u našem studiju je policijski komesar Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona, gospodin Admir Gazić. Između ostalog, aktualiziramo prve poteze komesara Gazića nakon imenovanja na ovu dužnost, te koji su prioriteti djelovanja u narednom periodu. Gospodine Gaziću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i da budete gost programa Televizije Zenica. Hvala vama na pozivu. Evo da podsjetimo da je vlada Zeničko-Dobojskog kantona na sjednici od 9. oktobra ove godine imenovala policijskog komesara Admira Gazića na mandat od 4 godine. Vlada je rješenjem o imenovanju Gaziću dodijelila i čin generalnog inspektora policije za vrijeme trajanja mandata. Šta to praktično znači? Pa vidite, to je izborno mjesto, znači generalni inspektor, vlada je donijela odluku i rješenjem imenovala mene na poziciju policijskog komesara u naredne 4 godine. Evo još nekoliko podataka prije nego što počnemo davati odgovore na neka od pripremljenih pitanja. Gazić je dugogodišnji službenik uprave policije MUP-a Zido kantona, vodio je odjel za krivična djela protiv međunarodnog prava i krvne delikte i odjel kriminalističke policije u upravi policije Zenica, gdje mu je dodijeljen čin samostalnog inspektora, a uspješno je prošao stručna usavršavanja u više evropskih zemalja te Egiptu i Americi. 2006. godine dodijeljen mu je čin glavnog inspektora kada je raspoređen na mjesto načelnika sektora kriminalističke policije u upravi policije Zeničko-Dobojskog kantona. 2 godine kasnije postavljen je za načelnika policijske uprave Zenica 1 i tu dužnost obavljao je 13 godina. Sve do početka prošle godine kada je smijenjen, iako je dužnost uspješno obavljao. Šta bi mogla biti pozadina te smjene? Pazite, ja ne bih puno komentarisao o tome. Tadašnji policijski komesar je opredijelio mene na poziciju načelnika operativnog centra, stvarao je ekipu oko sebe, saradnike sa kojima je mislio da će bolje rukovati upravom policije. Evo, tokom konkursne procedure, jedan od, za policijskog komesara, jedan od kriterija je bio je podnošenje plana i programa za mandatni period. Tako je. Šta je osnova tog vašeg programa? Pa vidite, osnova mog programa, inače osnova mog rada je znači da napravimo profesionalnu policiju, da napravimo policiju koja će prvenstveno raditi po zakonu, koja će jednako postupati prema svim građanima koji će, gdje će rukovodioci u ovoj policijskoj agenciji imati isti odnos prema svim policijskim službenicima, gdje ćemo vratiti poljuljano povjerenje građana i gdje ćemo se jednostavno osnovna borba naša je borba protiv svih vidova korupcije, borba protiv zloupotrebe droga i borba protiv svih drugih protivpravnih ponašanja. O tome ste šire govorili na preskonferenciji. Tako je, tako je. Znači, moj princip rada od 1994. godine, od kada radim u upravi policije, je taj da prvenstveno se vodim i rukovodim znači zakonitošću, pravednošću, pravljenjem kvalitetnih procjena i načina iskorištavanja ljudskih i materijalno-tehničkih resursa koje imam. Evo jedan od prvih poteza koje prilikom preuzimanja mandata izvršili ste određene preraspodjele. Je li to reorganizacija redovna ili je to slijed? Da vam kažem, znači policijski službenici u svim policijskim agencijama nose svoje činove, činove nose finansijska primanja i u svim slučajima se dešava da ja kad sam došao pravim sistem gdje ću sa raspoloživim materijalno-tehničkim resursima i sa ljudima koje imam ljude iskoristiti na mjestima gdje će dati najbolje rezultate. I to je znači moja procjena s obzirom da poznajem sve ljude tamo godinama, znam koje iskoristim na kojem mjestu i na taj način se i ponašam. Određena pomjeranja izvršena su i u policijskim upravama. Pa jeste, znači sve se to svodi. Policijski komesar je taj koji u skladu sa propisima preraspoređuje ljude, znači stavlja i na pozicije, u ovom slučaju, u mom slučaju je to tamo gdje očekujem da će mi neko dati puno bolje rezultate na onom mjestu gdje ga rasporedim.
Evo, jedan od glavnih pokazatelja rada policije, odnosno stanja, je stanje bezbjednosti i općeg kriminaliteta. Za ovo mjesec i pol dana, koliko ste mogli vi uvidjeti, kako je trenutno stanje? Znači, ovako, mojim dolaskom upravo policije, ja sam zatekao i izvršio analizu devetomjesečnog izvještaja koji je bio i tada sam vidio da smo imali povećanje broja izvršenih krivičnih dijela za nekih 19,4%, imali smo povećanje broja narušavanja javnog reda i mira za nekih 19% i imali smo povećanja broja saobraćajnih nezgoda, nažalost, i povećanja broja najtežih posljedica, odnosno smrtnih posljedica. Uporedni pokazatelji su bili da smo imali 13 smrtno stradalih u prethodnoj godini u odnosu na ovu godinu kad smo imali 19 smrtno stradalih. Ono što sam ja odmah i uradio, to je da smo nakon izvršene analize planirali aktivnosti kako da jednostavno poboljšamo uopšte stanje, kako da poboljšamo stanje i oblasti kriminaliteta, javnog reda i mira i u oblasti saobraćaja. Kad je u pitanju, znači, evo, mjesec dana koji ja radim, ovaj, znači, mjesečni izvještaj, imamo, znači, smanjenje broja krivičnih dijela za neki neznatan, 2%, 2, nešto. Imamo neznatno povećanje broja prekršaja, ali to su aktivnosti policije, znači, koji su svojim aktivnostima doprinili da je došlo do tog povećanja, znači to su prosjačenja, to su konzumiranje alkohola na javnom mjestu, konzumiranje droga na javnom mjestu, sve u cilju da bi stvorili bolji sigurnosni ambijent za sve građane ovog grada. Kada je u pitanju bezbjednost saobraćaja, mi smo tu imali, znači, najveći broj najtežih saobraćajnih nezgoda na putu M17, naročito na dionici koja je na potezu od Žepča do Tešnja. Tu smo iskoristili, znači, presretača kojeg imamo i izvršenom analizom utvrdili koja su to vremena kada se dešavaju uglavnom te saobraćajne nezgode i mi smo tako napravili raspored tog presretača da je najčešće, znači, na toj dionici i nastojeći da spriječimo najteže posljedice na tom dijelu. Također smo, znači, napravili jedan novi modalitet rada policijskih službenika gdje smo, znači, policijskoj patroli priključili po jednog istražitelja, jednog rukovodnog radnika kako bi bili puno fleksibilniji, puno pokretljiviji, kako bi pokrivali veće područje i kako bi postizali bolje rezultate, znači i kod prevencije i kod pronalaska kako predmeta iz prekršaja, tako i predmeta iz krivičnog djela. I to već pokazuje rezultate, a istovremeno tim radom, naročito na M17, sprečavamo eventualne koruptivne aktivnosti naših službenika. Kada je u pitanju bezbjednost saobraćaja i povratnici u vršenju ovih krivičnih djela, MUP Zedo kantona je među prvima u federaciji uveo mjeru oduzimanja vozila. Je li ona još uvijek aktuelna i koji su rezultati? Apsolutno, znači ta je mjera kao represivna mjera sigurno u mnogome doprinosi da jednostavno spriječimo višestruke povratnike u izvršenju prekršaja. Kontinuitet oduzimanja putničkih motornih vozila višestrukim povratnicima se nastavlja i mi ćemo sigurno nastaviti s tim aktivnostima jer sve dok čovjek ne dobije takvu presiju, odnosno takvu sankciju, pravosuđe nas prati i pratit će nas sigurno i u narednom periodu. Evo, vi ste iz Zenice i najbolje poznajete stanje u Zenici kad je u pitanju odvijanja i bezbjednost saobraćaja. Ono što se može uočiti je da se stvaraju velike gužve u takozvanoj špici, to je negdje od 14 pa čak do 17 sati. Stvaraju se kolone na obalnom bulevaru, na mostovima, na kružnim tokovima. Je li realno nešto moguće poduzeti? Sad vidite, mi smo u više varijanti pokušavali sa prisutom policije na kružnim tokovima, sa pokušajem regulacije, na neki vid regulacije saobraćaja. Međutim, fantastični su kružni tokovi napravljeni i to svi koji dođu u Zenicu, oduševljeni su s tim. Međutim, imamo u tom najfrekventnijem periodu, imamo izuzetno blizu kružne tokove i imamo veliki broj, znači, pješačkih prilaza. Dok pješaci prelaze, jednostavno, znači, dolazi do zastoja u odvijanju saobraćaja i stvaraju se čepovi. Ali realno je da ti čepovi ne traju dugo, otprilike negdje oko 16 sati, 10 do 4, do 16 i 10 je sve završeno. Imamo jedno usko grlo u Zenici, evo kad već govorimo o tome, a to je izlaz iz naselja Lukovo polje. I tu su praktično dvije
linije, pune linije gdje je zabranjeno skretanje. Međutim, čini se da je i tu tolerancija, obzirom da je veliki broj zaista vozila koji ulaze i izlaze iz naselja Lukovo polje. Znači, pazite, zakon je jasan i decidan, onda je zabranjeno skretanje i to ne može niko tolerisati ukoliko, znači, je policijski službenik tu, on jasno da mora primijeniti zakon. Da li će neko uraditi ili nešto uraditi nezakonito, ne može ga niko spriječiti ukoliko to uradi. Policijski službenici koji budu tu, oni će sankcionisati. Znam da je bilo razmatranje i izrada projekta da se tu napravi proširenje, da se tu na drugi način reguliše saobraćaj, ali mislim da je stalo i da je to realizacija još nije izvršena. Ovog ljeta u proceduri od strane MUP-a, Dido kantona i vlade bila su dva zakona, tiču se mirnog okupljanja i javnih priredbi. Kakva je sudbina ovih akata? Oba zakona su, znači, prošla javnu raspravu, napravljen je nacrt zakona, napravljen je i konačni zakon i oni su otišli prema Skupštini i u toku je, znači, u najskorije vrijeme će biti usvojeni na Skupštini i oni će se primjenjivati. Šta se očekuje od ovih zakona? Pa vidite, tim zakonima je onako pobliže regulisano na koji način se najava okupljanja, sama i nenajavljena okupljanja. Jednostavno da svi oni koji hoće organizovati neke skupove da znaju proceduru na koji način će javiti, koje su njihove obaveze kao organizatora skupa i koje su eventualne sankcije ako ne poduzme sve ono što bi trebalo da poduzme. To se odnosi i na javne priredbe. Tako je. Tokom godine bio je aktuelan i prijem 105 policijskih službenika, dokle se stiglo sa tom aktivnošću? Ta konkursna procedura je u toku, do kraja mjeseca će ovi kandidati koji su konkurisali imat će pismeno testiranje koje ćemo obaviti u Sarajevu, dogovorili smo gore s obzirom da ćemo raditi na informatičkoj opremi, a sve u cilju transparentnosti, tako da kad se radi, svi kandidati će odmah dobiti rezultate, njegov test će biti isprintan, on će vidjeti koliko je dobio bodova, sam će potpisati i to je zbog transparentnosti urađen. Mi smo imali činjenica gore u specijalnoj policijskoj jedinici urađen takav jedan informatički sistem, iz kojih razloga je to sve, da kažem, raspoređeno negdje drugo, ne znam, ali ja sam već pokrenuo proceduru sa našim informatičarima da razvučemo mrežnu opremu, da pripremimo, da u skoroj budućnosti nabavimo nove računare kako bi tu mogli obaviti testiranja i narednih kandidata koji će biti za naredni konkurs i kako bi jednostavno imali tu i prostor za edukaciju naših policijskih službenika, jer bez edukacije nećemo imati kvalitetnu policiju. Treba podsjetiti da je osim ovog dijela, dakle, provjere fizičke spreme i inače općeg znanja, da svi kandidati idu i na obuku u Sarajevu. Tako je, znači mi ćemo poslije tog pismenog testa, kandidat će proći intervju, onda će ići na ljekarske preglede i nakon toga imaju sigurnosne provjere i potom idu na Policijsku akademiju u Sarajevu. Tu je trenutno, da kažem, usko grlo. Ja se nadam da će vlada federacije i Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova povećati kapacitete kako bi moglo se izvršiti obuka što većeg broja kadeta, obzirom da svim policijskim agencijama nedostaje veliki broj policijskih službenika i svi uglavnom provode proceduru, znači, prijema novih policijskih službenika. Evo, to je što se tiče trenutnih aktivnosti kada je u pitanju novi prijem, naravno i u narednom periodu prirodnim odlivom treba će zanavljati kadar. Kakav je plan za narednu godinu? A vidite, za narednu godinu, znači, vlada Zeničko-Dobojskog kantona je nama dala, odobrila nam je prijem još 110 policijskih službenika, znači 100 policajaca i 10 mlađih inspektora. To je sve u cilju da bi smanjili ogroman broj nedostajućih policijskih službenika. I mislim da ćemo, čim završimo proceduru, konkursnu proceduru za ovih 105 policijskih službenika, da ćemo u saglasnost normalno vlade krenuti u proceduru i raspisivanje novog konkursa. U nadležnosti komesara je i priprema prijedloga budžeta za potrebe policije i on je odgovoran za sva financijska i materijalna sredstva dodijeljena policiji. Kakvi su planovi za narednu godinu? Pa vidite, s obzirom da sam ja stupio na dužnost 9. oktobra, prijedlog budžeta je otišao još u 8. mjesecu i
od strane, znači, ranijeg policijskog komesara, međutim, zajedno sa ministrom i sa vladom Zeničko-Dobojskog kantona, koji su iskazali izuzetnu spremnost da pomognu, da se obezbijede dovoljna materijalna tehnička sredstva i da se kvalitetno opremi ova policijska agencija. Evo, u momentu kada je došao na vladu prijedlog potvrđivanja policijskog komesara, tada je bio drugi ministar MUP-a. U međuvremenu je došlo do promjene i vlasti. Jeste li već ostvarili kontakte sa novim ministrom MUP-a? Svakako. Znači, ja, s obzirom i na obaveze iz zakona o unutrašnjih poslovima, gdje imam obavezu redovnog izvještavanja, znači, ministra unutrašnjih poslova, gotovo svakodnevno, znači, imamo dogovore, sastanke i apsolutna podrška ministra u segmentu njegovog rada, znači, u praćenju našeg opremanja i njegova aktivnost prema vladi Zeničko-Dobojskog kantona da budemo kvalitetno opremljeni, da nam se obezbijedi materijalno-tehnička sredstva i da bude informisan i da može vlada informisati o svim aktivnostima. Evo jedno pitanje koje možda nije u vašoj nadležnosti, ali možete dati komentar. Svjedoci smo u proteklom periodu velikih gužvi ispred sjedišta uprave policije. Ljudi su vadili građani dokumenta. Može li se ta situacija preduprijediti i eliminisati u nekom narednom periodu? Vidite, onaj koji je opredijelio, znači u ovom slučaju to bilo sa federalnog nivoa, mislim da se moglo iznaći puno bolje mogućnosti, da se moglo iznaći ono, da li slično kao što je Republika Srpska urađeno prema visinama penzija, znači dostavljeni su očito izvještaj i ljudima je dodijeljena ta pomoć. U svim slučajima kada je potrebno da se u MUP-u, odnosno u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u slučajima u šalter salama, da se obezbijede CIPS-ovi ili neki drugi dokument, mi smo uradili što je bilo u našoj moći, znači da organizujemo da ne dođe eventualno do narušavanja javnog reda i mira, da pomognemo građanima da to urade na najbrži način. Međutim, mislim da neko ko opredjelje tu pomoć treba iznaći mogućnost kako da se eventualno službeno dostave te sve stvari. Misli se i na izdavanje CIPS-a u nadležnosti MUP-a? U nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova, ne u nadležnosti uprave policije. Da. Evo, gdje je Zeničko-Dobojski kanton u odnosu na ostale dijelove federacije kada je u pitanju opremljenost policije i visina, naravno, primanja? Pa da vam kažem, to je specifično. Mi moramo jednostavno shvatiti da je ova država podijeljena u kantone i da su kantoni faktički kao male države. Svaki kanton ima svoj budžet i sa raspoloženim budžetom raspolaže onako koliko je moguće. Znači, Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno uprava policije, je opremljena u onoj mjeri kojoj trenutno može odgovoriti na postavljene zadatke i imamo kontinuitet opremanja, što je najbitnije, znači, i ja vidim, evo, i kroz razgovore sa ministrom, evo, i sa premijerom, da su spremni, znači, da nastave sa opremanjem s obzirom na ambijent u samoj našoj državi, u ambijentu, u okruženju, da se jednostavno policija maksimalno opremi. Samo dobro opremljena policija može odgovoriti na postavljene zadatke. U proteklom periodu, između ostalog, posjetili ste jedinicu specijalne policije u Lukovom polju. Kako je tamo stanje? Vidite, jedinica, specijalna policijska jedinica naša se nalazi u jednoj zgradi koja je sigurno jedna od boljih zgrada koje imaju specijalne policijske jedinice. Novija zgrada pripremljena za takve aktivnosti. Imamo dosta i mladih ljudi koji svakodnevno treniraju i ja sam otišao tamo na prvi radni sastanak kod njih da dam podršku, da tražim od njih, znači da budu spremni samo svakodnevnim treningom i dobrim međuljudskim odnosima, jer oni ulaze u neke stvari kada se upada negdje gdje radi upad u kuće, u stanove, ne zna šta ga čeka tamo i samo dobro uvježbani timovi i oni timovi koji imaju povjerenje jedan u drugog mogu efikasno odgovoriti svom zadatku. Znači da je stanje zadovoljavajuće? Stanje je sigurno solidno. Ja sam neki dan otišao u specijalnu policijsku jedinicu, bio je ispraćaj jednog policijskog službenika u penziju. Oni su bili nasmijani, ja sam ih pozdravio i kažem, izuzetno mi je drago što vas vidim takve vesele, nasmijane i spremne za sve aktivnosti i istovremeno spremni da podrže jedan drugog.
Ovo pitanje namjerno sam postavio jer je bilo u proteklom periodu određenih informacija da su tamo potpisivane i neke peticije, odnosno da je iskazivano nezadovoljstvo, iskazano, evo vi ste to demantovali, znači... Stanje je sigurno tako, kao što sam rekao. Za ovih mjesec i pol mandata, koliko ste na čelu, koliko ste policijski komesar, obavili ste brojne sastanke i razgovore sa predstavnicima vlasti, pravosudnih institucija i drugih ustanova. Šta bi bio krajnji rezultat, odnosno efekat tih sastanaka? Vidite, nijedna agencija, niko ne može, ne da ne može funkcionisati, nego puno će bolje funkcionisati ako poboljšamo institucionalnu saradnju. Ja sam svoju prvu posjetu koju sam obavio sam kantonalnom tužilaštvu, jer smo mi gotovo produžena ruka, mi smo servis kantonalnog tužilaštva, mi smo ti, znači, koji kantonalno tužilaštvo provodi nadzor nad radom policije. Ja sam sa glavnom kantonalnom tužiteljicom kao i njenim saradnicima, odnosno zamjenicima, od uvijek imao izuzetno dobre odnose i ti odnosi će biti sigurno na narednom periodu, mogu biti samo još bolji i ta saradnja mora postojati i bit će dobra i bit će još bolja. Naravno i sa predstavnicima nove vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Apsolutno, rekao sam da ja gotovo svakodnevno imam kontakte i sastanke sa ministrom, gdje ga u skladu sa zakonom unutrašnjim poslovima informišem o aktivnostima nekim koje su bitne, znači koje eventualno narušavaju sigurnost građana, a i u kontinuitetu, znači imamo neke dogovore u pogledu opremanja naših službenika. Jedna od ključnih institucija sa kojom MUP Zedo kantona sarađuje je naravno i Federalna uprava policije. Apsolutno, znači mi imamo dobru saradnju sa Federalnom upravom policije, kod mene bio posjeti i direktor SIPE, jednostavno iskazao podršku, obzirom u nadležnosti one koje imamo mi, nadležnosti koje imamo mi, saradnju smo imali dobru i nastavit ćemo je i u narednom periodu da nastojat ćemo da bude još bolja. U proteklim godinama MUP Zedo kantona realizovao više projekata saradnje sa građanima u zajednici. Koji su najvažniji projekti? Znamo da je jedan od njih saradnja sa školama. Vidite, puno je tih projekata. Mi imamo RPZ policajce koji svakodnevno provode aktivnosti, znači po različitim projektima. Saradnja sa školama je izuzetna. Ja mogu reći onako, gledam i kroz svoju djecu, mi smo u školama očito izgubili onu odgojnu djelatnost. Policijski službenici, znači, svakodnevno obilaze škole, obavljaju razgovore sa direktorima, sa drugim prosvjetnim radnicima, sve u cilju da preduprijedimo neke probleme koji se realno dešavaju u školama. Naša djeca su, moram reći, malo i previše na internetu, previše su okupirana mnogim stvarima i njihovo ponašanje nekada nije baš onako kako mi svi željeli. Jedna od aktivnosti policije koja slijedi je sutra događaj u, čini mi se, u tržnom centru Zenice, a to je vezano za oružje. Jeste, vidite, mi moramo jednostavno ljudima reći koliko je oružje opasno, koliko nastaje problema oko toga, koliko je posjedovanje nelegalnog oružja opasno, koliko svi ljudi moraju nekada i razmisliti kod nabavke samog oružja, koliko je stvarna potreba nekome da ima oružje, koliko po zakonu mora obezbijediti prostor, mora imati sandučić gdje će ostaviti sve ono, ali mislim da bi trebali dobro razmisliti o stvarnoj potrebi da posjedovanje oružja da ne bi došlo u posjed njegovih najbližih ili nekog drugog. Zeničko-Dobojski kanton, odnosno MUP, ima zakon o držanju i nabavljanju. Tako je, tako je. Po zakonu, pazite, provodi se zakon. Niko neće dobiti oružje ukoliko nisu ispunjeni zakonski uslovi. Ali ja govorim samo ono, kolika je stvarna potreba nekoga da nabavi oružje. I najvažnija problematika u posljednje vrijeme koja je aktuelna na širem području, naravno policija je nezaobilazni faktor, to je borba protiv nasilja u porodici, femicid. Imamo sve više i više slučajeva. Gdje je tu zadatak policije? Pazite, policija je uglavnom tu prva kad se dešavaju takve stvari. Kod svakog nasilja u porodici sve žrtve nasilja se obraćaju policiji. I to je normalno i tako je propisano zakonom. Znači, policija
reaguje znači kao prva na poziv, odlazi na lice mjesta, poduzima mjere i svoje nadležnosti i ide na ono, znači idemo mi prema sudovima za izricanje zaštitnih mjera, pa onda nakon eventualnih prijava idemo znači na dokumentovanje krivičnog djela nasilja u porodici. Ide se i na, sa sigurnim kućama na pokušaj smještanja tih osoba privremeno makar u sigurne kuće da bi sklonili od nasilnika, od onih koji izvršavaju to nasilje, i pokušavamo jednostavno da pomognemo svim tim najčešće ženama, realno, pa da su tu žrtve i djeca. Djeca i trpe sva ta nasilja i gledaju sve, psihičko nasilje imaju. Policija provodi sve to, pravosuđe provodi sve to, međutim, nisam siguran koliko je sve to skupa rješenje dok se ne iznađe mogućnost da žrtve nasilja, koje su uglavnom ekonomski ovisne o nasilnicima, budu gotovo prinuđene da ih neko tjera, nemaju izlaza drugog, vraćaju se kod nasilnika koji trenutno kaže bit će fin, bit će ovako, bit će onako. Najčešće se to nasilje ponavlja i u posljednje vrijeme, evo, svjedoci smo znači na području čitave Bosne i Hercegovine da to okončava i sa ubistvima. Kada smo malo prije govorili o kadrovskom popunjavanju i potrebama policije, nezaobilazno je naravno i da se ispoštuje nacionalni kriterij. Koliko je teško zaista, obzirom da znamo na koliko je migracija prisutna, odlazak ljudi, koliko je moguće ispoštovati taj nacionalni... Pa vidite, mi svakako gledamo da ispoštujemo ono što je propisano zakonom i mi to radimo. Ja mogu reći, evo, samo da smo mi na prethodnom konkursu, kada je prijem bio 115 policijskih službenika, prijavilo se negdje skoro 1800 kandidata. Na ovom konkursu za 105 policijskih službenika se prijavilo cirka 500 kandidata. Da li je to ekonomska migracija? Šta je u pitanju? Ja ne znam. Ja se duboko nadam da ćemo i na narednom konkursu imati znatno veći broj kandidata da se prijavi, da imamo izbor kvalitetnih kadrova, da imamo budućnost mladih ljudi, sposobnih, čestitih i spremnih za obavljanje ovog izuzetno odgovornog i teškog posla. Jedna od značajnih aktivnosti policije je sprječavanje zloupotrebe droga, opojnih sredstava. Kakvi su tu rezultati i šta se još dodatno može uraditi? Vidite, tu rezultati nikad neće biti izuzetno dobri, zato što je to jedna pošast koja je okupirala čitav svijet. Provodimo mi tu znači izuzetne aktivnosti i nećemo nikad prestati s tim, i angažovali smo znatne materijalno-tehničke i ljudske resurse kako bi jednostavno dokumentovali što veći broj tog vida kriminaliteta, odnosno kako bi, kako se kaže, dilera što više dokumentovali. Imaju li sredine u Zedo kantonu koje su karakteristične u tom pogledu? Nema sredine koja je izbjegla tu pošast, nema više gotovo ni jednog sela gdje je preskočeno barem u jednom dijelu. Nažalost, imamo i pojavu, odnosno kladionice, kockarnice, i tu je policija mora biti prisutna, odnosno nadziranje, jer znamo da je maloljetnicima to zabranjeno. Policija znači provodi svoje aktivnosti, znači u ovom domenu što ste napomenuli, znači ono sprečavanje znači maloljetnih lica da se klade, da rade to, međutim imam osjećaj da sve što je zemlja u svijetu u lošoj ekonomskoj situaciji, sve više ljudi koji borave u kladionicama. I nezaobilazni faktor kada je u pitanju organizacija velikih skupova, među kojima su i nogometne, odnosno sportski susreti. Evo, znamo da je Zenica domaćin susreta nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine u kvalifikacijama. Tu je policija, zna se, striktan zadatak policije. Tako je, pazite, Zenica je jedan od gradova i meni je izuzetno drago što reprezentacija igra u Zenici, što na taj način promovišemo ne samo Zenicu, promovišemo Bosnu i Hercegovinu. I drago mi je da nismo imali narušavanje javnog reda i mira u većem obimu, da nismo imali nekakve veće incidente, da smo pokazali da
ova policijska agencija zajedno sa uz pomoć znači drugih policijskih agencija koje nam priteknu u pomoć kako bi kvalitetno obezbijedili ove skupove, odnosno ove utakmice. Drago mi je da jednostavno ide lijepa slika iz ovog grada, iz ove Bosne i Hercegovine, da mi možemo uraditi i odgovoriti kao i sve evropske policije. Evo za kraj, kakva je vaša procjena kad je u pitanju da se da neka naravno prognoza za naredni period, je li policija spremna da odgovori svim izazovima? Vidite, ja samo nadam da ćemo mi na vrijeme izvršiti popunu nedostajućeg broja policijskih službenika, da ćemo, evo, u toku ide i konkursi za popunu i državnih službenika i namještenika koji isto nedostaju, znači i tu je vlada dala saglasnost, znači da idemo u tu proceduru, kako bi jednostavno mogli odgovoriti i na onim svim zadacima koji rade državni službenici i namještenici u okviru uprave policije. Mi ćemo sigurno odgovoriti na postavljene zadatke sa ovim raspoloženim resursima i kapacitetima koje imamo i najbitnije je to da imamo spremnost, imamo želju i odgovorit ćemo na sve zadatke. Prije same odjave zaboravio sam vas pitati jedno zaista značajno pitanje, odnosno aktivnost policije, a to je suzbijanje prosjačenja. Koliko god se uključile sve institucije, još uvijek smo svjedoci na ulicama prosjaka. Vidite, policija je zadnja karika u tom usprečavanju te pojave. Policija će privesti sve te osobe, znači izdaće im prekršajne naloge, neće ih nikad naplatiti jer ti ljudi niti imaju sredstava, niti imaju imovine, niti im se može ni prinudna naplata izvršiti, znači ništa. Činjenica je da ćemo morati mi naučiti građane da ne daju sredstva tim ljudima, da jednostavno na taj način ne motivišu neke ljude da prosjače. Mi imamo ljude koji se time uslovno bave, imamo ljude koji na taj način stiču nekakvu imovinsku korist. S druge strane, svi građani koji žele pomoći nekoga, svi imaju u svom najbližem komšiluku, susjedstvu, imaju nekoga kome mogu pomoći i na adekvatan način to što su namijenili dati nekome. Gospodine Gaziću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme, bili gosti programa Televizije Zenica. Nadamo se da ćemo nastaviti saradnju i u narednom periodu. Hvala i vama, odazvat ću se uvijek vašim pozivom. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Gost programa Televizije Zenica bio je policijski komesar Uprave policije MUP-a Zedo kantona, gospodin Admir Gazić. Hvala na pažnji i do gledanja.